Hvala Isuse Marija, drage prijatelji. Ako možda imaš potrebu malo odmoriti se od ovoga svijeta, malo odmoriti svoju dušu i doći na izvor žive vode, pridruži se na nekom od naših programa. Sveti Gašpar del Bufalo, oduševljen Božjom ljubavlju, osniva misionare krvi Kristove i to djelo širi se po svijetu, evo proširilo se i do Hrvatske. Ovdje djelujemo uz pomoć laičke zajednice krvi Kristove. Ako nas želite upoznati, još više se oduševiti za Krista, dođite, pozivamo, vrata naših kuća su vam otvorene.